maturanti, poštovane kolege, cijenjeni roditelji, dragi gosti, poštovani gospodine Stojkoviću, dobar dan. Ovu svečanost upriličili smo danas vama, dragi naši maturanti, u čast, sa željom da budete srećni, zadovoljni, zdravi i uspešni i sve ono što vam žele roditelji, vaši prijatelji, to vam žele i vaši profesori. Zadovoljstvo mi je da ovaj trenutak delim sa vama, trenutak koji predstavlja završetak vašeg srednjeg obrazovanja i početak novih napora, novih izazova i nadam se uvek uspeha. Čestitam vam položen maturski ispit, svojim kolegama uspešno izvedeno još jednu generaciju i ujedno zahvaljujem se svima koji su ulagali napore i davali sve od sebe da vas naučimo, obrazujemo i osposobimo za dalje život. Dragi maturanti, razlika između onoga što ste danas i onoga što ćete biti za 5-6 godina zavisit će isključivo od vas samih, od vaše želje, ambicije i upornosti. Naravno, nije dovoljno da imate samo cilj i ideju. O njemu već je potrebno da se odmah pokrenete i uradite nešto dobro za sebe. Morate da znate šta želite, velika je nesreća kad to ne znate, verujte mi, ali je mnogo veća nesreća kada ne znate šta i koliko možete. A možete mnogo ako shvatate da je obrazovanje na prvom mestu najmoćnije sredstvo koje možete da iskoristite da menjate na bolje sebe i svet oko sebe. Nemojte nikada da zaboravite svoj zavičaj, svoje prijatelje, jedni druge, svoje bližnje. Svakom čoveku je potreban oslonac u životu. Napokon, želim vam od sveg srca puno sreće, dobro zdravlje i da vam se ispune sve vaše želje i svi vaši snovi. Sreća! Poštovani maturanti, direktorice, uvaženi kolektiv, dragi građani, pre svega u ime predsjednika opštine, u svoje lično ime i u ime opštine Brus, želim vam da čestitam ovaj dobro obavljeni posao, to jest uspješnost u dobijanju ovih diploma. To nije mala stvar, od danas ste vi završili jedan deo priče, čeka vas onaj drugi deo koji je uvek teži. Uvek se morate truditi da budete dobri, da budete najbolji. Vama koji odlazite na studije želimo da budete dobri, da dobijete dobre proseke i kao dobri i savršeni znanci se vratite u ovu našu opštinu i da svi zajedno, to jest i vi kao neka generacija koja dolazi, učinite ovaj grad prijatnijim, kvalitetnijim i pristojnijim mestom za život. Ovo je vaš grad, trudite se uvijek da mislite o njemu, vi koji ne odlazite na studije, također trudite se da se borite u životu, da budete dobri u onome što budete radili i zaista samo sve reči hvala za vas koji ste bili jedna dobra generacija, što smo mogli da se uverimo i na proslavi maturske večeri, zaista ste bili jako, jako pedantni, odgovorni i pristojni. Sa druge strane, neću da dužim i hoću samo da vas sve skupo ovako zamolim da u nedelju podržimo ove dve naše devojčice koje učestvuju u projektu Srbije u ritmu Evrope. To su naša deca iz Brusa, to su vaši drugari, drugarice i ajmo da svi zajedno ih podržimo kako bi, zašto da ne, i pobedili u ovom projektu i da se ime Brusa sve više i više i sve dalje i dalje pronosi. Hvala vam puno. Milica Vukajlović. Nosilac Vukove diplome 4.3 dobija zahvalnicu za osvojeno 4. mesto na takmičenje s poslovne ekonomije i zahvalnicu za doprinos u radu sekcije preduzetništva. Marija Milisavljević.
zahvalnicu za postignute rezultate na takmičenjima iz matematike. Arhimedes i Misliša i zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Ana Stanić, nosilac Lukove diplome. Stanisavljević Tamara, nosilac. Četvrto 3 dobija zahvalnicu za učešće na republičkom takmičenju iz statistike. Aleksić Tamara, nosila stupove. Vrednim radom i trudom i zaslužili. Kao što vidite, ova generacija ima 5 Vukovaca iz 3 odljenja. Međutim, jedan od njih jeste đak generacije. Ove godine, na osnovu pravilnika o nagrađivanju i pohvaljivanju učenika i izboru đaka generacije, jednoglasnom odlukom nastavničkog veća proglašena je Milica Vukajlović, učenica 4. i razreda. Ivana Rila.
3 i zahvalnicu za osvojeno drugo mesto na okružnom takmičenju za atletiku. Nikola Vuković. Bravo! Dobija zahvalnicu za postignute rezultate na republičkim takmičenjima i statistike. U ime nagrađenih maturanata obratit ću vam se đak generacije školske 2015-16. Godine, učenica 4. 3. Odeljenja, Milica Vukajlović. Koje nam je donelo mnogo toga. Stekla sam zvanje ekonomskog tehničara, znanje, mnogo vrednih drugara. Zajedno smo radili, učili, borili se da izvršavamo svoje obaveze, ali smo se trudili da se zabavimo, da budemo kreativni, da učili da pomažemo, imamo razumevanja, da volimo. Bilo je dosta iskrenog i dugotrajnog rada i truda, da bi svako od nas maturanata stigao ovde gde smo danas. Sada se evo ta etapa našeg školovanja završila, a ostale su predivne uspomene i utisci. Želim svim maturantima da čestitam na današnjoj dodeli diploma i poželim puno uspeha na prijavnom ispitu i puno sreće u životu. Takođe, poželjela bih da sačuvamo sve svoje vrline i da uvek budemo dobri i pošteni ljudi u svim prilikama i u svim okolnostima. Posebno bih se zahvalila svojoj razrednoj Violeti Zdejković, a i svim ostalim uvaženim profesorima i direktorici koji su svojim znanjem i iskustvom pomogli da steknemo diplomu i da dođemo do kraja ovog dela našeg škole. Hvala. Dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije.
Marković Tamara dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. I Džamić Branka koja dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Antonijević Veljko dobija zahvalnicu za doprinos u radu košarkaške sekcije. Vanjarević Magdalena dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Zdravi Đorđe dobija zahvalnicu za doprinos u radu košarkaške sekcije. Zdravković Anđela dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Jović Dušan dobija zahvalnicu za doprinos u radu košarkaške i novinarske sekcije. Kovačević Branko. Milinković Jelena dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Miličić Andrija dobija zahvalnicu za doprinos u radu košarkaške sekcije. Milojević Ivan. Mihajlović Suzana. Nedeljković Lazar. Obradović Uroš. Pavlović Mina dobija zahvalnicu za postignute rezultate u recitovanju i za doprinos u radu novinarske i istorijske sekcije. Petrović Veselin. Ristić Mladen dobija zahvalnicu za doprinos u radu košarkaške sekcije. Simonović Ivana dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Danasković Stepa dobija zahvalnicu za doprinos u radu košarkaške sekcije. Timotijević Milica dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Šćepanović Nadešta dobija zahvalnicu za doprinos u radu novinarske sekcije. Mihajlović Milica dobija zahvalnicu za osvojeno četvrto mesto na takmičenju iz poslovne ekonomije, kao i zahvalnicu za doprinos u radu sekcije preduzetništva. Profesor Milutin Božanović. Zatim Vuković Stefan. Vučetić Jovana. Vučković Katarina. Grković Ana. Deljanin Jasmina. Deljanin Sanja. Dobrodolac Ana. Egerić Jelena koja dobija zahvalnicu za učešće na republičkom takmičenju iz računovodstva i za doprinos u radu sekcije preduzetnika. Profesor Milutin Božanović. Zatim Erić Milica. Zatim Živković Marija koja dobija zahvalnicu za doprinos u radu sekcije preduzetništva. Maksimović Jovana. Marković Milica. Milovanović Anđela. Mitrović Maja. Nikolić Kristina. Pavlović Kristina. Pavlović Milica. Pavlović Stefan. Petrović
Milanka Ivana koja dobija zahvalnicu za osvojeno drugo mesto na Tamara, koja dobija zahvalnicu za učešće na republičkom takmičenju i statistike, profesor Lidija Dačković. Zatim Stanić Ana, Stanić Vojkan, Tomić Ivana i Urošević Svetlana. Vučićana Vukajlović Dejan Vukajlović Sanja Vukajlović Niko Vučković Aleksandar Vučković Milena Zdravković Stefan Jačović Milan Kalamković Nataša Lazović Nikola Lapčević Nevena Milićević Ana Milosavljević Jovica Milunović Srđan Pavićević Aleksandar Petković Kristina Radmanovac Jovana Radojičić Marica Ružić Marko Savić Aleksandra Savić Stefan Saulović Boris Stanković Lazar Todorović Mirjana Todorović Filip Trifunović Jasmina Trošić Nevena i Čukuranović Marko Saša Đurić Milja
Marija. Živančević Katarina. Ivljanin Kristina. Karin Soren. Knežević Nemanja. Lavčević Bojana. Maksić Đorđe. Miletić Dušan. Milićević Goran. Milojević Tanja. Milosavljević Petar. Miodragović Jovana. Mitrović Miroljub. Nikolić Dalibor. Nikolić Jovana. Pavlović Bojan. Radmanovac Bojana. Radović Marko. I Savić Slađan.